večeras obeležavamo 101. godišnicu oslobođenja Vranja i Juga Srbije u Prvom svetskom ratu. I ove večeri sa posebnim pijetetom sećamo se naših predaka iz Prvog pešadijskog puka, iz Moravske divizije i čitave srpske vojske koja je branila zemlju i borila se za njeno oslobođenje. Kao što je opšte poznato, Prvi svetski rat bio je sukob sa do tada u istoriji najvećim razaranjem. I u biološkom, i u privredno-ekonomskom, i u infrastrukturnom pogledu. Taj sukob je upravo zbog toga od savremenika i nazvan Velikim ratom. I sukob svetskih razmjera, kao što je bio Veliki rat, počeo je upravo ovde na Balkanskom poluostrvu, napadom Austro-Ugarske monarhije na Malu i prethodnim ratovima izmorenu, izmrcvarenu kraljevinu Srbiju